и Ода, и Сина, и Духа Светлога. Амин. Господи мой и Боже мой, чврсту вјерујем да си овдје присутан, да ме видиш, да ме чујеш. Смирно ти се кланјам, молим те за опроштење мојих гријеха и за милост да ово време молитве одржим тако да ми донесе плод. Мариу, моје пречиста мајко, свети Осипе, мој оче и Господа, мој анђеле чувару, заговарајте ме. Читамо у Евангелју како Исус говори. Таде Исус прозбори мноштву и својим ученицима. На Мојсијеву столицу засједоше пизмознанци и фаризеи. Чините дакле и обдржавајте све што вам кажу, али се немојте равнати по нјиховим дијелима, јер говоре, а не чине. И ми можемо почети нашу медитацију денес с овим ријечима. Свети Розе Марије говори како možda svaka osoba ima svoj put ili svoj način za slijediti Isusa, za imitirati Isusa. Naš put je evanđelje. Trebamo čitati i meditirati evanđelje. Trebamo izvući iz Božjih riječi uvijek poticaj za našu dušu, za naš kršćanski život. Ovdje slušamo, govore, a ne čine. I mi znamo kako je važno da se trudimo činiti. Mislim da je potrebno govoriti. Svi smo vjernici, svi smo i hoćemo biti apostoli, onda trebamo govoriti. Ali trebamo i truditi se, barem se truditi, učiniti ili početi učiniti ono što govorimo. Ako ne bilo bi to licemjerstvo. Isus nije prihvatio licemjerstvo. Vežu i ljudima na pleće tovare teške bremena, a sami ni da bi ih prstom makli. Gospodine, pomozi mi da ne zaboravim kako trebam dati dobar primjer. Ako hoću i hoću pomoći drugima da budu bolji, da budu sveti, najprije trebam početi ja. Ako hoću pomoći drugima da čiste svoju dušu, najprije trebam ja početi čistiti svoju dušu. Sva svoje djela čine zato da ih ljudi vide. Ali nekako Gospodin govori, jer Gospodin govori, neke vide vaše dobre djela i slave Oca Nebeskoga. Pa, farizeji, pismoznanci su samo tražili vlastitu slavu. Nisu živjeli u poniznosti. Nemojmo mi činiti dobre djela samo da ljudi vide. Činimo dobre djela Isusu za ljubav ili na slavu Božju. Vole pročele na gozve, sjedala u sinagogama, pozdrave na trgovima i da ih ljudi zovu rabi. Vi pak ne dajte se zvati rabi,
jer jedan je učitelj vaš, a vi ste svi braća. Ni ocem ne zovite nikoga na zemlji, jer jedan je otac vaš onaj na nebesima. I ne dajte da vas vođama zovu, jer jedan je vaš vođa, Krist. Također je sveti Roze Marije insistirao mnogo puta kako temelj duha opusa Dei je Božje sinovstvo. Jedan put i drugi put i treći put trebamo mi razmišljati kako smo djece Božje. To je za nas jedna utješna istina i nešto što trebamo meditirati često. Naše dostojanstvo je točno ovo, da smo djece Božje i svi braće i sestre. I ne dajte da vas vođama zovu, jer jedan je vaš vođa, Krist. Dopustimo da Krist nas vodi. Zato smo tu. Ova molitva, osobna, tiha, u crkvi, pred presvetim, je važna da se otvorimo Gospodinu. Da pružamo Gospodinu priliku da nam govori. Ovdje dolazimo sigurno otvoriti naše srce i govoriti Gospodine, govoriti sve što trebamo, ali također dolazimo slušati Boga. Želimo slušati ono što Gospodin hoće nam reći. Govori Gospodine, sluge tvoj slušati. Ali želim slušati uvijek tvoje poticaje. To su poticaji za djelovanje, za učiniti nešto. Jer nije dovoljno govoriti, nije dovoljno moliti, trebam učiniti. Činiti ono što Gospodin govori kroz molitvu. Možemo prepoznati ili upoznati što je volje Božje za nas. Najveći među vama, neka vam bude poslužitelj. Tko se god uzvisuje, bit će ponižen, a tko se ponizuje, bit će uzvišen. Opet jedan poticaj za razmišljati. U crkvi svi trebamo njegovati ovaj duh služenje. Tu smo jer želimo služiti. Tu dolazimo za obnoviti ovu odluku, da ne mislimo na sebe, da ne tražimo svoje, da ne stavljamo sebe u središte, nego da živimo za druge, da mislimo na druge, da učinimo dobre djele drugima, da budemo velikodušni, da budemo apostoli, da živimo ovaj duh služenja. Gospodi, pomozi mi da budem ponizan u praksi, u dijelima, ne samo u govoru ili u riječima, u praksi. I zbog toga trebamo se znati ponekad gaziti poniznošću, točno da izađe dobro vino svetosti. Dobro, Gospodin će nama pomoći. I tu smo jer želimo slušati poticaje Duha Svetoga i želimo obnoviti svoje dobre odluke. Još smo čitali na početku ovog tjedna kako jedne je subote naučavao Isus u nekoj sinagogi. Kada je to žene koje je 18 godina imala duha bolesti.
bila je zgrbljena i nikako se nije mogla uspraviti. Kad je Isus opazi, dozve je i reče joj: ženo, oslobođena si svoje bolesti, i položi na nju ruke. A ona se umah uspravi i poče slaviti Boga. Pa jedan lijepi trenutak. Kako Isus je dobar. Jer ušao u sinagogu i među svim tim ljudima, Isus je prepoznao tu ženu koja ima potrebu, koja je bila toliko dugo bolesna. I pomogao, intervenirao, učinio čudo. Mi ne smijemo nikada posustati. Ponekad, kada gledamo sebe, možemo se prepoznati u ovoj ženi. I ja imam svoje bolesti, možemo reći, svoje mane, svoje grijehe, svoje slabosti. I to možda ne 18 godina, možda i više. Ili manje, to nije bitno, ali toliko puta se trudim, toliko puta pokušavam početi iznova i toliko puta ponovno padnem i onda se dignem, ali onda padnem i onda se dignem. To je jedna borba. Po primjeru ove žene, nemojmo odustati. Ona nije odustala. Jako je bila zgrbljena i nikako se nije mogla uspraviti, ona je došla u sinagogu. Mogla je se sakriti, mogla je ostati samo kod kuće, mogla je, ipak je došla. To me podsjeća na ovog uzetog, koji je 38 godina ležao u postelji i nije mogao također se dignuti, ali ipak stalno je dolazio na ovo mjesto gdje se nadao da neki dan će moći biti ozdravljen. 38 godina. Ova žena 18. Ona nije odustala, ona nije klonula, nego dolazila u sinagogu. Pa mogla je se ljutiti na Boga. Pa Bog dopušte to u mom životu. 18 godina, to je previše. Nije, ona je dolazila u sinagogu. Bila je tamo ponizna, među ljudima. Isus opazi nju. Dozve je i ozdravi. Nije pitao hoćeš li ozdraviti, nego jednostavno ozdravi. To je nagrada za ustrajnost. Neki autori govore da taj drugi čovjek koji je 38 godina čekao ozdravljanja, također je jedan primjer ustrajnosti. Nemojmo mi odustati kada gledamo sebe i smatramo da smo slabi, da ponavljamo iste grijehe, da ponavljamo iste slabosti, da ne napredujemo toliko koliko bismo trebali, pa možda je istina. Trebao bih možda puno više napredovati. Gospodin očekuje od mene ustrajnost. Ponekad neki roditelji govore djeci ovako: ja ne volim tvoje rezultate, ja volim tebe. Za ohrabriti dijete koje je imalo loš rezultat. Bog je najbolji roditelj. Bog ne voli naše rezultate, nego naš trud, našu ustrajnost. Voli nas. I prihvaća nas takvi kakvi jesmo. Onog dana kada Isus bude smatrao da je vrijeme za to, on će reći: ženo, oslobođena si svoje bolesti. Položit će na nas ruke, a mi ćemo se ospraviti i ćemo slaviti Boga i zahvaliti se Bogu jer nismo posustali, jer nismo klonuli,
jer smo bili tu, jer ta žena možda je mogla reći, ove subote ne idem u sinagogu. Ona bi izgubila priliku svoga života, jer Isus nije se vratio u tu sinagogu. Isus je uvijek išao dalje. Ili tada, ili nikada. Pa nemojmo mi propuštati, nemojmo mi klonuti, nemojmo mi odustati, budimo ustrajni. I molimo Gospodine da možemo uvijek se uspraviti. U istinu, crkva stalno ponavlja, gore srce. Dobro, gore pogledi. Također trebamo gledati prema gore, trebamo u istinu moliti Gospodine, neka On ojače našu vjeru, neka ojače našu nadu, neka usavrši našu ljubav, neka nam pomogne da ozbiljno shvaćemo poziv na svetost. Svi smo pozvani, svi smo izabrani. To je jedna neizmjerna milost. Božji poziv je jedna milost, a jedna, možda jedan niz milosti, ali je ogromna milost. Treba mu se zahvaliti Gospodinu. Budimo ustrajni. Tu smo zato. U ono vrijeme govoraše Isus, čemu je slično kraljevstvo Božje? Čemu da ga prispodobimo? Ono je kao kad čovjek uze gorušićino zrno i baci ga u svoj vrt. Na početku ništa se ne vidi, ali onda uzraste i razvi se u stablo, te mu se ptice nebeske gnijezde po granama. Pa jedan poticaj za nas, Gospodin baci gorušićino zrno svoje riječi u našu dušu i očekuje da ta riječ se oplodi u nama i mi trebamo biti to stablo gdje ptice nebeske gnijezde po granama. Drugi ljudi trebaju moći gledati nas. Sveti Petar i Sveti Ivan jednog dana su ušli ili su ulazili u hram da se pomoli. I bio je jedan bolestan čovjek, siromašan, koji je prosio. I Petar i Ivan samo su rekli, pogledaju nas. U ime Isusa Nazarenoga, ustani, hodi, ali pogledaju nas. Dobro, trebamo dati primjer. Trebamo biti primjer drugima. Neka to bude jedan poticaj za našu odgovornost. Odgovoriti Bogu za sve milosti koje On nam daje. Te milosti trebaju biti plodonozne. I plod je apostolat, plod je da drugi vide naše dobre djela i slave Oca Nebeskoga. I opet im reče, čemu da prispodobim kraljevstvo Božje? Ono je kao kad žena uze kvasac i zamijesi ga u tri mjere brašna, dok sve ne uskisne. Mali kvasac, onda tri mjere brašna. Ne znam koliko je to, ali dobro, nešto. Nije sve što postoji u svijetu, ali tu gdje jesmo, trebamo biti kvasac. U našoj obitelji, u našem poslu, trebamo djelovati. Trebamo biti aktivni, trebamo
potaknuti i ohrabriti druge svojim primjerom i svojim riječima. Učini mu što možemo i moli mu za ono što ne možemo. Ali nemoj mu se povući, budi mu uvijek aktivni. Nemoj mu zaboraviti kako sada počinje mjesec studenog i to je jedna odlična prilika za moliti za duše u čistilištu. Crkva ove godine daje mogućnost da dobijemo potpuno oprost za duše u čistilištu, to je nešto posebno u ovom mjesecu, je ne možemo, taj potpuno oprost nije za nas, je za duše u čistilištu, kada posjetimo groblje. Obično je od 1. do 8. Ove godine od 1. do 30. studenog. Pa koristimo tu priliku. Možemo dobiti oprosti na puno načina. Onda pokušajmo velikodušno. Možemo mi donijeti ovu odluku. Želim prikazati za duše u čistilištu sve oproste koji mogu dobiti tijekom dana. I to znači puno milosti. Te molitve ili te žrtve, sve što mi učinimo za duše u čistilištu, prije svega obilno pomaže u čistilištu. Ali onda će se vraćati nama. Jer duše iz čistilište će biti zahvalne, neće zaboraviti. Kada ovdje na zemlji učinimo nešto dobro, pa ljudi su zahvalni, ali ponekad mogu zaboraviti i reći hvala. Duše ne. I zbog toga i steći ćemo puno dobrih prijateljica gore. Već sada u čistilištu, onda u nebu. Što više prijatelja budemo imali gore, bolje. Molimo. Jer Isus govori, kada netko mu reče, Gospodine, je li malo onih koji se spasavaju? Jedno pitanje, koliko? Malo, puno? On im reče, borite se da uđete na uska vrata. Jer mnogi će, velim vam, tražiti da uđu, ali neće moći. Gospodin nije rekao je li mnogo, je li malo, je li... Ali ostavlja ovaj poticaj. Borite se da uđete na uska vrata. Trebamo zahtijevati više od sebe. Trebamo se boriti da budemo u istinu vjerni. Trebamo živjeti kao djece Božje. Uske su vrata, ali možemo mi prolaziti. Gospodin govori, mnogi će tražiti da uđu, ali neće moći. Možda jer nisu slušali ovaj poticaj, možda nisu se trudili na vrijeme, možda nisu koristili vrijeme milosti. Sada je vrijeme milosti. Možda nisu išli piti na izvor milosrđa, to je svete ispovijed. Možda nisu se klanjali pred prijestoljem milosrđa, to je svetohranište, to je Euharistija. To, pa mi sve to pokušavamo učiniti, to znači da želimo ući, mi ćemo ući, ali borite se, i to je trajno, to je jedan poziv koji traje, trebamo se stalno boriti i uvijek početi iznova. Kad gospodar kuće ustane i zaključe vrata, a vi, stojeći vani, počnete kucati na vrata, Gospodine, otvori nam, on će vam odgovoriti. Ne znam vas odakle ste. Tada ćete početi govoriti, pa mi smo s tobom jeli i pili,
po našim si trgovima naučavao, a on će vam reći, kažem vam, ne znamo odakle ste, odstupite od mene svi zlotvori. Ondje će biti plač i škrgut zubi, kad gledate Abrahama, Izaka, Jakova i sve proroke u kraljevstvu Božjem, a sebe vani, izbačene. I doći će s istoka i zapada, sa sjevera i juga i sjesti za stol u kraljevstvu Božjem. Evo, ima posljednjih koji će biti prvi, ima i prvih koji će biti posljednji. Jedan poticaj. Gospodin govori farizejima. Ali dobro je slušati. To su riječi koje nas upozoravaju, koji nas bude. Ovo je kao jedna budilica. Zbog toga crkva savjetuje da ne zaboravimo razmišljati o tim temama, o ovim temama, o vječnosti, o smrti, o Božjem sudu. Trebamo položiti račun Gospodinu za sva naše djela. Ne želim slušati, ne znam vas, odakle ste. To nećemo mi slušati sigurno, ali zato trebamo bdijeti, trebamo se boriti, trebamo moliti, trebamo se boriti jer duh je voljen, ali tijelo slabo. I zbog toga trebamo se boriti, trebamo boriti se. To smo slušali par puta danas. Pa mi smo s tobom jeli i pili. Zbog toga nije dovoljno samo biti u crkvi prisutan. Mi trebamo u istinu živjeti po slušamo ili po onom što primamo ili činimo u crkvi. Nije dovoljno primiti sakramente, onda trebamo dati plodove svetosti. To je jedan poticaj za našu odgovornost. Nije da mi se obeshrabrimo ili uplašimo, nego da obnovimo odluku da ćemo odgovorno se ponašati, da ćemo u istinu se više boriti i Gospodin će sigurno nas blagosloviti. Iako ponekad osjećamo da smo posljednji, Gospodin će nam dati da budemo i prvi. To znači da budemo primljeni u Božje kraljevstvo. Onda molimo Isuse da nam pomogne i obnovimo ili donesemo tu odluku da ćemo u istinu živjeti velikodušno ovaj mjesec za duše u čisti listu. Onda u svakoj prilici moliti za njih. I preporučujemo se našoj majci Mariji, kako obično učinimo na kraju razmatranja, molimo Mater misericordiae ora pro nobis. Majko milosrđe, moli za nas. Mater spei, ora pro nobis. Majko nade, moli za nas. Zahvaljujem ti, Bože moj, za sve dobre odluke, poticaje i nadahnuće koje si mi dao u ovom razmatranju. Molim te za tvoju pomoć da ih ostvarim. Mario, moje prečista majko, sveti Josipe, moj oče, moj anđele čuvaru, zagovarajte me.